Sportski turizam u Vrnjačkoj banji opstao je uprkos pandemiji i otkazivanju pojedinih kampova i priprema sportista. Tokom leta su bili popunjeni termini u svim sportskim objektima. Za to postoje gotovo svi uslovi, od prirodnih do infrastrukturnih. Ono što je nedostajalo da Vrnjačka banja ima idealne uslove za pripremu vrhunskih sportista je klimatizacija hale sportova Vrnjačka banja. Pre nekoliko dana počele su pripreme za ugradnju kerijer rashladnice. Ovo je projekat koji se dugo čekao u sportskom centru Vrnjačka banja, ali i opštini Vrnjačka banja, pre svega iz razloga što je to nedostajući element da bi hala bila u potpunosti u funkcionalnom stanju, pogotovo u periodima od maja meseca pa da kažem do kraja septembra meseca, kada su temperature prilike daleko više zbog samogodišnje doba i uslovi za održavanje pre svega velikih takmičenja, priprema su bili nezadovoljavajući za ozbiljne, kažem, ekipe prvoligaške ili eventualne ekipe reprezentacije koje su više puta u periodima kada nije taj letnji period bile u Vrnjačkoj banji. Projekat je napravila opštinska stambena agencija. Izvođač radova je preduzeće za inženjering i promet Interklima iz Vrnjačke banje. Vrednost projekta je 11 miliona dinara. Ministarstvo omladine i sporta učestvuje sa 7,5 miliona, a ostatak finansira opština Vrnjačka banja. Uređaj će stići 18. novembra, tako da ugovorimo sa firmom koja je podizvođač firme Interklima, a dodatni radovi posle samog gradnje je nekih 4-5 dana, čime ćemo pustiti u pogon, da kažem, probno kompletan čiler, a ja očekujem da tu neće biti problema s obzirom da se studiozno radi. U planu je i uređenje unutrašnjosti hale sportova Vrnjačka banja. Sport je nama jako bitan kao segment turizma u Vrnjačkoj banji i naravno bitan je i za naše građane, gde se mi zaista trudimo kao lokalna samouprava da maksimalno omogućimo svu našu sportsku infrastrukturu da stavi se u funkciju svih sportskih udruženja sa teritorije opštine Vrnjačka banja i koliko sam upoznat u potpunosti bez ikakve naknade i mi ćemo u ovom periodu narednih 2 meseca raditi na osvežavanju svih boja u samom delu sportske dvorane i pratećih objekata, pre svega mislim na slačionice, radit ćemo farbanje gelendara i proveru svih sedećih mesta u samoj sportskoj dvorani i ono što je možda najkapitalnije jeste da ćemo raditi rekonstrukciju, odnosno investicijno održavanje samog parketa u centralnom delu dvorane, s obzirom da smo u prethodnom periodu 2 sale koje su pomoćne uradili hoblovanje i lakiranje parketa. Uporedo sa ovim počeli su i radovi na uređenju stadiona malih sportova kocka. Sada će se raditi teren za basket po svim standardima spoljašnjih terena i za toga ćemo raditi farbanje postojećeg tartana na terenu koji je za rukomet i u trećoj fazi radit ćemo kompletno sređivanje tribina, čime ćemo da kažemo za sledeću sezonu, s obzirom na to zimski period, ona se neće koristiti, imati potpuno sređen sportski centar kocka koji će biti u funkciji naših građana pre svega, ali u funkciji sportskog turizma i u funkciji kongresnog turizma za održavanje radničkih sportskih igara, ono što je često prisutno u Vrnjačkoj banji. Odlukom Skupštine opštine Vrnjačka banja naziv hale nedavno je promenjen. Tu je i konkurs koji će dati mogućnost da, kao i Beogradska arena, ko da više novca za investiranje i ulaganje u ove hale, moće određeni broj godina da ima svoj naziv. Ja verujem da će to biti neki od hotela Vrnjačke banje. Mada ovo je otvorena priča, tako da su dobrodošli i druge kompanije, sportske kompanije ili bilo koje druge kompanije koje žele da na takav način dobiju, da kažem, jednu reklamu, pogotovo u domenu sporta, svih onih ljudi koji dolaze zbog sporta. Da bi hala sportova bila kompletno uređena, potrebno je uraditi ulično osvetljenje na prilazima objektu. Projekat će i ovoga puta izraditi opštinska stambena agencija, dodao je predsjednik opštine Vrnjačka banja Boban Đurović.